Ako pogriješim tokom izražavanja, unaprijed se izvinjavam zbog grešaka na bosanskom jeziku. U osnovnoj školi sam učio srpsko-hrvatski jezik od jednog nastavnika Crnogorca. Želeo bih započeti ovaj govor odlomkom velikog bosansko-hercegovačkog političara, političkog zatvorenika, filozofa i pisca koji je bio i prvi predsjednik Nezavisne Republike Bosne i Hercegovine, Alije Izetbegovića. Dana 9. jula 1992. godine na sastanku OSCE-a u Helsinkiju, samo 3 mjeseca nakon početka rata, predsjednik Izetbegović rekao je, citiram: "Bosna nije nastala nakon raspada Jugoslavije, ona je već bila nezavisno evropsko kraljevstvo prije 6 vjekova. Smještena na granici između dvije crkve i njihovim različitim duhovnim orijentacijama, i tada je bila priznana od strane susjednih država, uključujući Svetu stolicu. Zatim su usledili vjekovi turbulentne istorije od kojih je rezultat Bosna i Hercegovina kao multinacionalna, multireligijska i multikulturna država", kraj citata. Drugim riječima, Bosna je postojala prije, tokom i nakon Jugoslavije i nastavit će postojati kao multinacionalni, multireligijski, multikulturni, demokratski, državopravni subjekat međunarodnog prava. I ne mogu da ne podsjetim ovom prilikom na riječi Richarda Holbrooka u predgovoru knjige Dereka Cholea, a koji glasi ovako, citiram: "Sa vremenske distance postoji mnogo stvari koje smo mogli bolje uraditi prije, tokom i nakon Daytona. Još uvijek žalim, na primjer, što sam pristao da bosanski Srbi zadrže ime Republika Srpska za svoj entitet. Predsjednik Bosne i Hercegovine Alija Izetbegović je bio u pravu kada mi je rekao da je to nacističko ime. Trebali smo se više truditi da ga promenimo i iz praktičnih i iz simboličkih razloga", kraj citata Richarda Holbrooka. Znači, Srbija negira genocid na Kosovu, negira genocid u Bosni i Hercegovini, negira masakar u Srebrenici, također i masakar u Rečaku. Oni negiraju svoju zločinačku prošlost jer time dokažu i pokažu da zapravo oni bi ponavljali to što su uradili kad bi opet imali mogućnost. Zato je veoma važno da mi osnažimo naše države i na taj način mi pomažemo i njima da ne ponove svoj zločin.